Da li znate da prosječan muškarac dotakne svoje brkove 760 puta na dan? A koliko često dotaknete pravo mjesto? Sa pravim razlogom. I zato pametno ih čuvam. Dragi muškarci, jednom mjesečno obavite samo pregled testisa. Tokom novembra budite Movember Man. Pustite bradu i brkove i pametno ih čuvajte. Movember, mjesec prevencije raka prostate i brige o muškom zdravlju.